Znaš što ti još nisam rekla, ali stvarno. Što? U Veliko se gradi žičara kod Torlovće i planirano je da radovi budu završeni do kraja sljedeće godine. Stvarno? Da. E, ako se žičara izgradi, onda stvarno ostaje. Zahvaljujući kompanijama Novi Volvox i Leitner, kao i podršci Vlade Crne Gore, opštine Kotor i prijestolnice Cetinje, izgrađena je decenijama obećavana žičara Kotor-Lovćen, a prijestolnica u saradnji sa predsjednikom Crne Gore, vladom i privatnim partnerom, aktivno radi na pripremi projekta izgradnje žičare od Lovćena do Cetinja. To je bilo to. Dobro. Imate zadatak da napravite nastavak filma sa svim što se uradilo na Cetinje do danas i što će se uraditi od danas do sljedeće godine. Ima li pitanja? Nema. Hvala. Prijatno. A gdje? On pa luđe za nju. Stvarno se vidi da pati. Znali što ga je stavljala? Čusto, hoće ga znati što vi je stavljala. Boga mi to se uvijek zna. To što vi ne čujete je vaš problem. Dobro, ajde, nećemo se sad svađati po muško-ženskih pitanja. Ponašali ste da im dođete na te vaše psihološke radionice, ove filmske. Na Njegušima završeno je izgradnja trga i postavljeno novo dječje igralište. Sanirani su brojni putni pravci, uključujući okolna sela, zalazi i majstori. U Pajicama postavljeno je dječje igralište, uređeno dvorište i sanirana fasada na objektu nekadašnje škole. U toku je završna faza rekonstrukcije Bajičke ulice koja je uslijedila nakon uspješnih radova na prvoj i drugoj fazi rekonstrukcije saobraćajnice, a koji su podrazumijevali izgradnju potpornih zidova i nedostajućih instalacija. Odabran je izvođač za novu vodovodnu mrežu u Bajicama, što predstavlja prvu fazu istorijskog projekta izgradnje nove sekundarne mreže u cijelom gradu, vrijedne 13 miliona eura. Uskoro će početi i rekonstrukcija Vučedolske ulice sa pratećim kanalizacionim instalacijama tretmana otpadnih voda, čime će u značajnoj mjeri rasteretiti se postojeći ponor u Donjem polju. Sanirane su saobraćajnice u Suvodolu, Humcima i Donjem kraju. Završena je rekonstrukcija ulice Peka Pavlovića, dijela Lovćenske ulice, ulice Crvenog krsta i prva faza ulice Četvrte proletarske, dok će druga faza započeti narednih dana. Uređen je parking prostor na Maloj pijaci, asfaltne saobraćajnice u naselju 4. jul i prilaz osnovnoj školi Njegoš. Izgrađeni su novi parking prostori u Šantićevoj ulici, naseljima Gipos, Gradić Pejton, između zgrada Tri sestre, kao i na raskrsnici ulica Sava Burića i Mojkovačke. U naselju Gipos adaptiran je i dio atmosferske kanalizacije. U toku je projektovanje ulice Pavla Rovinskog, kao i dijela niza novih saobraćajnica. Rekonstruisan je dio saobraćajnice i uređen parking kod starog groblja, kao i raskrsnica koja obilića ulicu povezuje sa ulicom Vojvode Boža. Privodi se kraju izgradnja saobraćajnice sa atmosferskom kanalizacijom, trotoarima i hortikulturom u naselju Luke Ivaniševića, čime se rješava višedecenijski problem odvođenja atmosferskih voda u ovom naselju. Aktivnosti na uređenju naselja Luke Ivaniševića, Plavenkapa i Crvenkapa nastavljaju se izgradnjom košarkaškog terena, dječjeg igrališta i spoljne teretane. Narednih dana novo dječje igralište, neposredno uz novo izgrađen sportski teren, dobit će i naselje Humci. Cijeneći potrebu promocije zdravih stilova života u dvorištu gimnazije Cetinje i diviziji, postavljene su nove teretane na otvorenom. Privode se kraju i radovi na rekonstrukciji i proširenju teniskog terena u dvorištu nekadašnjeg italijanskog poslanstva.
Vidi ih kako su slatki. Znaš da se najčešće blizance dobijaju vještačkom oplodnjom. Čula sam, a znaš li ti da je prijestolnica donijela odluku da će sljedeće godine oni snosi troškove za sve parove kojima je potrebna vještačka oplodnja? To je baš odlična podrška borbi protiv neplodnosti. A znaš li i da su donijeli odluku da vrtić za svu cetinsku djecu bude besplatan? Da što bi se vratilo u vrtić. Ajde, ne sprdaj se, avala nebino, jedva čekam i srednje da izađem. Završena je rekonstrukcija krovnog pokrivača i oluka na javnoj predškolskoj ustanovi Zagorka Ivanović, a uskoro će dvorište vrtića u Jabučkoj ulici dobiti novo dječje igralište. Završena je i sanacija krovnog pokrivača i fasade na objektu sportskog centra, koja je finansirana iz kapitalnog budžeta predviđenog Zakonom o prijestolnici, dok su radovi na zamjeni stolarije realizovani kroz međunarodni IPA program za pametno upravljanje energijom i promociju obnovljivih izvora energije. Ukupna vrijednost izvedenih radova je oko 1.000.000 eura. Narednih dana biće ponovljen tender za realizaciju radova na završnoj fazi izgradnje stadiona, a očekuje se da će biti završeni polovinom naredne godine. Uveliko se radi na projektu nove sportske dvorane, za koju je sproveden međunarodni javni konkurs i odabrano idejno arhitektonsko rješenje. Raspisivanje tendera za izgradnju dvorane očekuje se početkom sljedeće godine. Gradski sportski klubovi ostvarili su vrijedne rezultate bez obzira na loše zatečeno stanje. Fudbalski klub Lovćin je nakon finansijske konsolidacije uspio da se plasira u drugu ligu Crne Gore, što je ogroman uspjeh za klub koji je bio na izdisaju. Rukometaši Lovćina po 10. put osvojili su titulu prvaka Crne Gore. Time su bez kvalifikacija stekli uslove da poslije 20 godina ponovo igraju grupnu fazu Lige Evrope. Košarkaški klub Lovćin, pored značajnih sportskih rezultata u protekloj godini, uz pomoć lokalne uprave, riješio je finansijske probleme iz prethodnog perioda. Godinu za nama obilježila su i značajna izdvajanja za sport, koja su sa 450.000 uvećana na 565.000 eura, što predstavlja najveće izdvajanje iz budžeta kada su u pitanju sportske organizacije i sportisti. Meni ga je baš teško gledati ovako kako pati. A šta ćemo sad? Slušaj, moja tetka je slobodna. Imala je neki težak raskid prošle godine, tada je sama. Mogli bi ih upoznati. Tako je lijepa, zgodna. Sama. Ovi muškarci stvarno nemaju očiju ako je tako. Jest. Bili bi preslatki. Mogli bismo mu reći da nešto treba za film da snimi, pa da dođe. Pa je, ona je novinarka na radio Cetinje, ima lijep glas, mogli bi reći da je dobro da nam ona snimi opove. To bi bila odlična ideja. Dobar dan, jeste vi profesor Vukan? Dobar dan, ja sam profesor Vukan, vi ste čuvena tetka. Emilija, drago mi je. Drago mi je da smo se upoznali. Takođe. Značajno je unaprijeđena putna mreža na seoskom području. Sanirani su putevi u Rogamima, selima Ceklin, Dujeva, Šabani i Prekornica. Proširen je putni pravac Čevo-Markovina u saradnji sa Vojskom Crne Gore. U selima Meoca, Velestovo, Bjelice, Koljevački do, Lipa Cucka, Građani, Kobilji i Petrov do, Kosjeri, Orašani, sanirana je putna mreža, a na značajnom dijelu seoskog područja postavljena je i nova rasvjeta. A u toku je tender za asfaltiranje i probijanje seoskih puteva vrijedan 700.000 eura. Koliko je svega urađeno? Mnogo više od najavljenog. Jeste, zaista se radilo. A kako vam se čini naš profesor? Zgodan je, da? Jeste, baš je fin. A nije vas još zvao da izađete? Ne, zašto bi me zvao da izađemo? A baš bi bili zgodan par. Pušte, tetka, njoj se nešto vrćalo u glavu da bi bili lijep par. A zaista bi bili. A kakva bi im tek djeca bila? Lutke.
Dokle ste vi pošli s maštom? Ajmo da se vratimo poslu. Na cijelom gradskom području naprijeđen je urbani mobilijar, a u gradskom jezgru, koje je sada pokriveno besplatnim internetom, nakon godina obećanja postavljena je turistička signalizacija kao i interaktivni totem za informisanje turista. Na cijelom gradskom području urađena je nova saobraćajna signalizacija, a u brojnim gradskim naseljima i nova javna rasvjeta. Nova dječja igrališta uređena su i iza naselja Crna Greda i ispred škole na rijeci Crnojevića, čime ispunjavamo jedno od najznačajnijih obećanja da će sva gradska naselja imati dječja igrališta i sportske terene. U cilju unapređenja rada gradskih preduzeća kao i državnih ustanova, lokalna uprava donirala je namjenska vozila Crvenom krstu i vodovodu, ali i opremu za nadzor Nacionalnom parku Lovćen. U toku je realizacija donacije u vidu vozila za potrebe Odjeljenja bezbjednosti Cetinje, Opšte bolnice Danilo I i Nacionalnog parka Lovćen. Uređene su zelene površine na Bulevaru Crnogorskih junaka, oko Trga Revolucije, ispred crkve na Ćipuru, kao i prostor oko spomenika Ivana Crnojevića, koji je u toku prethodne godine rekonstruisan. Potpisan je ugovor o zakupu nepokretnosti na period od 10 godina i to dvije hale koje se nalaze u okviru kompleksa Gornjeg oboda sa firmom Sferihome koja se bavi proizvodnjom montažnih ekoloških kućica. Ovim su stvoreni uslovi za nova investiciona ulaganja i otvorenje novih radnih mjesta u okviru poslovne zone Obod. Pripremljena je studija opravdanosti za izgradnju hotela Lokanda, podzemne garaže i rekonstrukcije Studentskog trga po principu javno-privatnog partnerstva, a tender za izbor privatnog partnera biće raspisan u prvom kvartalu 2024. godine. U toku je izrada studije boniteta gradskih parkova, čime se stvaraju uslovi za početak temeljne rekonstrukcije dva najvažnija gradska parka i to do kraja naredne godine. Završena je izgradnja saobraćajnice koja vodi prema poslovnoj zoni Zagrablje i budućem prihvatilištu za napuštene životinje, za čiju izgradnju su završena dva tenderska postupka, dok je tender za treću fazu u toku. Legalizacija objekta osnovne škole Lovćenski partizanski odred privodi se kraju, pa se stiču uslovi za projektovanje školske sportske sale. Početak njene izgradnje bit će u toku 2024. godine. U saradnji sa ministarstvima zdravlja, prostornog planiranja urbanizma i državne imovine, raspisan je konkurs za idejno-arhitektonsko rješenje novog zdravstvenog objekta na prostoru nekadašnje dječje bolnice, nakon čega će uslijediti izrada glavnog projekta i početak izgradnje bolnice. Hajde se srećom, pa da se veće godine večeri u Lokandi. A ne, tamo je bar jedno dijete šalju u besplatnom vrtiću. U toku je tender za rekonstrukciju palate Đukanovića, kojim je planirana sanacija ovog značajnog gradskog objekta. Na platovu ispred palate Đukanovića u Njegoševoj ulici postavljen je spomenik princezi Kseniji, dijelo našeg poznatog umjetnika Dimitrija Popovića. Sanirana je kamena kruna bunara na Balšića pazaru, kao i česma knjeginje Milice. Prijestonica je finansirala i rekonstrukciju unutrašnjosti katoličke crkve Svetog Antuna Padovskog. Postavljeno je i spomen obilježje porodici Petra Zvicera u Rokočima. Izvršena je rekonstrukcija amfiteatra Ljetnje pozornice, dok će sanacija pratećih objekata biti izvršena početkom naredne godine. Prijestonica Cetinje u protekloj godini imala je snažnu međunarodnu aktivnost u okviru koje je potpisan sporazum o bratimljenju sa italijanskim gradom Siena. Cetinje će od 1. januara
biti prvi grad u Crnoj Gori koji će imati besplatne vrtiće za svu djecu sa teritorije grada. Uporedo, prijestolnica kreira i nove demografske politike koje imaju za cilj stvaranje uslova da mladi ljudi ostanu i žive u svome gradu. Po prvi put u našem gradu organizovana je manifestacija Novogodišnja priča u prijestolnici koja je naišla na odlične reakcije javnosti. Novogodišnja priča biće organizovana i tokom decembra ove godine, čime se Cetinje profiliše kao značajna manifestaciona destinacija. Nakon zimskog organizovan je jednako uspješan proljećni bazar Majska priča u prijestolnici. Po drugi put održan je međunarodni sajam pršute Mesap, 13. Međunarodni festival folklora, kao i 3. Montenegro Beer Fest. Ljeto u prijestolnici karakterisao je i čitav niz brojnih kulturnih umjetničkih događaja. Nakon godina obećanja formiran je i Centar za kulturu kao budući nosilac lokalnih kulturnih inicijativa i kreator najvažnijih kulturnih događaja u prijestolnici. Cetinje je kroz IPA projekat No Borders for Work obezbijedilo i svoju prvu podcast stanicu koja se nalazi u prostorijama Agencije za razvoj i podršku poslovanju. Lokalna uprava obezbijedila je vrijednu donaciju fundusa narodnih nošnji koja je poklonila školama Njegoš i Lovćanski partizanski odred. Posebno smo ponosni na činjenicu da je prijestolnica Cetinje velikim angažmanom nove gradske uprave uz podršku Ministarstva kulture i medija, Ambasade Crne Gore u Francuskoj, Narodnog muzeja Crne Gore, Fakulteta likovnih umjetnosti, nevladine organizacije Flux i Udruženja likovnih umjetnika Crne Gore postala član mreže kreativnih gradova UNESCO-a. Cetinje je prvi grad u Crnoj Gori koji je dio ove prestižne mreže i prvi grad Zapadnog Balkana u kreativnoj dimenziji dizajn. Biće ovo dobar film. Toliko toga je urađeno da nemam riječi. Tek ove manifestacije i koncerti, znači sad će mi biti banje da odirajem ove u druge gradove. Pa jer su nas stalno prije zazvali da Cetinje ništa ne radi. Sad Cetinje i takako radi. Kad vidim sve što se desilo i što te planira da se uradi, više ne pomišlja da idemo odavde. Nije stvarno. Trebali bismo svi sa lokalnom samoupravom da počnemo da radimo za Cetinje. A ne samo da čekamo oni što će da urade. Tako možemo i mi da pomognemo. Pouzdano znam da bi nam lokalna samouprava širom otvorila vrata za sve naše predloge i pomoći. Znači to je dobra ideja, da svi radimo za Cetinje. Radimo za Cetinje!